Prvenstvo treće futsal lige grupa Zapad polako ulazi u samu završnicu kada je u pitanju jesenji deo sezone. U okviru 11. kola ujedno i posljednjeg za prvi deo prvenstva futbaleri kluba Malo futbola Raška ovog vikenda ugostit će ekipu Župski Rubin iz Prijepolja, gdje će pokušati da osvoje prve bodove i tako koliko toliko se iskupe za veoma slabu jesen. U ovom meču ulogu favorita, pre svega zbog većeg broja bodova, imaće Prijepoljci, koji su uoči ovog kola sa 13 osvojenih bodova, trenutno na poziciji broj 6. Na drugoj strani naš tim je na samom začelju tabele. Susret između futsalera Raške i Župskog Rubina bit će odigran u subotu u sportskoj hali u Raški. Košarkaše Bana očekuje utakmica u okviru 10. kola druge regionalne lige grupa Zapad. Raščani će put Novog Pazara gdje će se sastati sa ekipom Koš 020. Biće ovo meč dva tima iz sredine tabele, s tim što košarkaši Bana imaju pobedu više i dve utakmice više odigrane. Blagu ulogu favorita imaće ekipa iz Novog Pazara, pre svega zbog domaćeg terena. Susret je na programu u subotu i počinje u 13 časova.